Vanja, dobro jutro i tebi i svim našim gledaocima. Nalazimo se u službi hitne medicinske pomoći, tačnije u jednom od vozila ove službe i razgovaram sa načelnicom službe, doktorkom Vladanom Stojanović. Doktorka, dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro. I eto i sada smo čuli u najavi studija visoke temperature, zaista tropske temperature, možemo slobodno da kažemo, minulih dana. Koliko je povećan broj poziva u hitnoj medicinskoj službi? Što se tiče proteklog perioda, povećan broj poziva je negde za 25%, odnosno za jednu četvrtinu u odnosu na period kad su normalne temperature, tako reći. Od pacijenata koji se javljaju, to su hronični srčani pacijenti i pre svega starija populacija koja ove varijacije vremenskih prilika ne podnosi dobro, odnosno neadekvatno njihovo ponašanje u smislu oblačenja i neizlaska od 10 do 17 sati. Uglavnom ne poštuju taj period i onda dolazi do kolapsnih stanja. Da. Koje su najčešće tegobe zbog kojih se javljaju pacijenti i proteklih dana, eto, tokom ovih 30 stepeni i više temperature? Malaksalo, slabost, vrtoglavica, mučnina, glavobolja, naročito posle boravka na povišenim temperaturama dolazi do tih tegoba, pa kažem i gubitka svesti, naročito na javnim mestima, prilikom čekanja u redovima, u nedovoljno klimatizovanim prostorijama. Šta je ono što svi mi možemo da učinimo kako bi eventualno sprečili ovakve tegobe na ovako visokim temperaturama? Pre svega, poštovanje znači pravilo oblačenja, slojevito oblačenje, onda izbjegavanje boravka u zagušljivim, toplim prostorijama, izbjegavanje boravka na direktnom suncu, korišćenje zaštite u vidu kapa, naočara, flašica sa vodom uvek i nešto od slatkog tipa bombona, čokoladica, naročito ako se duže vreme znači stoji u redu, potrebno je uzimanje dosta tečnosti i kažem dođe do pada šećera, pa onda čokoladica spašava padanje u nesvest. Sada su najavljene temperature za 10 stepeni niže nego što je to recimo bilo juče. Kako da se nosimo sada sa ovim promenom temperature i sa ovom promenom vremena? Obično pad temperature od više ka nižoj slabije reaguje organizam, odnosno tegobe su manje nego kad dođe do naglog porasta temperature. Ovaj nagli pad temperature naročito će da šteti hroničnim srčanim bolesnicima jer dolazi do naglog skupljanja krvnih sudova i može doći do porasta krvnog pritiska. Tako da hronični srčani pacijenti potrebno je da uzimaju svoju hroničnu terapiju i po potrebi da se jave nama za konsultaciju ako dođe do naglog skoka pritiska. Evo da čujemo neki generalni savjet za sve lekara za ove dane. Uopšte tokom leta kada nam tek predstoje sada visoke temperature. U suštini generalno savjet lekara je kod hroničnih pacijenata poštovanje njihove terapije. Ukoliko dođe do nekih promjena u zdravstvenom stanju, konsultacija sa izabranim lekarom, konsultacija na 194 sa lekarima hitne pomoći kako da piju terapiju, da li je ako se radi o visokim temperaturama pa dođe do pada krvnog pritiska, a oni su hipertoničari, odnosno boli od visokog krvnog pritiska, tu je potrebna korekcija terapije u smislu smanjenja. Ali je najbolje znači konsultacija sa nama ili izabranim lekarima da se zna šta da se radi. Dakle, nalazimo se u jednom od vozila, služba ima 9 vozila trenutno, ovo je vozilo za transport, ali je brojna oprema u onim ekipnim, takozvanim ekipnim vozilima. Šta je sve ono što od opreme ima jedno takvo ekipno vozilo? Ekipno vozilo ima pre svega defibrilator koji se koristi kod akutnog srčanog zastoja, tu je respirator, aspirator, tu je kardiološka stolica, ležeća nosila, sklopiva ležeća nosila, tu su vakum udlage, porođajni set, sve ono što treba kod udesa za izvlačenje pacijenata, tu su trauma torbe, tu je lekarska torba, torba koju nosi tehničar, odnosno sve od opreme što je predviđeno za jedan reanomobil bilo gde u svetu, to i naše ekipna vozila imaju.
koliki je broj poziva i koliko imate intervencija u selima ovih dana? Ovih dana ima intervencije u selima tipa ujeda insekata pa alergijskih reakcija i povreda prilikom poslova, seoskih poslova, pri čemu kao i juče na primjer bila jedna malo veća povreda u šumi. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i vidjet ćemo se i tokom leta da čujemo vaše savete za sve građane Pirota. Hvala još jednom. Hvala i vam. Dakle, čuli ste neke savete lekara što se tiče ovih tropskih temperatura, ali i sada kada meteorolozi najavljuju pad temperatura za nekih 10 stepeni. Toliko ovog jutra iz službe hitne medicinske pomoći. Vanja.